U ovom slučaju to je javni konkurs za subvenciju zarade za osobe sa invaliditetom koje se zapošljavaju bez radnog iskustva i na poslovima na kojima nemaju radnog iskustva i zapošljavaju se na neodređeno vreme i refundaciju troškova podrške osobama sa invaliditetom koje se zapošljavaju pod posebnim uslovima. U osnovi ova dva javna poziva jeste Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom, kao i pravilnik o kriterijumima, načinu i drugim pitanjima od značaja za sprovođenje mera aktivne politike zapošljavanja. Oba javna poziva su otvorena do 31. decembra ove godine, s obzirom na potrebu da je potrebno konstantno animirati i nezaposlena lica i pogotovo poslodavce za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Kada govorimo o subvenciji zarade za osobe sa invaliditetom, podrazumevamo jednomesečnu isplatu u trajanju od godine dana, odnosno na svakih 12 meseci, u iznosu 75% zarade i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje, pri čemu je za ostvarivanje ove subvencije potrebno da poslodavci ispunjavaju određene uslove, što je, opet kažem, detaljno definisano samim javnim pozivom, pa ne bi sad o tome. Drugi javni poziv tiče se refundacije troškova podrške osobama sa invaliditetom koje se zapošljavaju pod posebnim uslovima, što znači da ovaj program obuhvata osobe sa drugim stepenom procenjene radne sposobnosti, te je potrebno da se izvrši određeno ili prilagođavanje radnog mesta ili da se organizuje radna asistencija, odnosno stručna podrška prilikom zapošljavanja. Ako pomenemo prilagođavanje radnog mesta, u iznosu je do 400.000 dinara po novo zaposlenoj osobi sa invaliditetom, dok od radne asistencije imamo jednu malo drugačiju situaciju, odnosno da se isplaćuju ukupni troškovi zarade licu koje je zaposleno i koje pruža stručnu podršku u iznosu do 50.000 dinara, zavisno od broja sati sprovedene radne asistencije i sa pripadajućim porezima i doprinosima. Inače, svi ovi javni pozivi su objavljeni na oglasnim tablama naših organizacionih jedinica u listu poslovi 14. februara i na internet stranici Nacionalne službe za zapošljavanje.